Bračni par Perović iz Podgorice treće doba rado bi proživjeli u domu za stare, no to je za njih samo san iz kojeg ih budi realnost. Okle, a 300 eura sad sam izašla, 32-3 godine sam radila u Titeksu. Kudbe? Nema tu, boga mi, to su mala primanja, jedva se prekrpimo ovako i ljekove da kupimo nas dvoje, treba ni 50 eura mjesečno, svaki mjesec. Znači, ako bi željeli, vi ne biste mogli? Nema šanse. Šanse su male za gotovo 80.000 penzionera u Crnoj Gori koji primaju penziju nižu od osnovne cijene smještaja u domu za stare, koja iznosi 400 eura. Da je cijena previsoka, smatraju u pokretu za penzionere. Da bi se postigla ta socijalna pravda, treba imati to u vidu i učiniti dostupnim domove i penzionerima koji su na samom najnižem nivou ekonomske i socijalne egzistencije. Da su na to mislili, uvjeravaju nas iz Doma starih u Podgorici. Za ljude koji nemaju dovoljno finansijskih mogućnosti da samostalno finansiraju uslugu smještaja, oni se obraćaju nadležnim centrima za socijalni rad. Centar procjenjuje koliko će oni učestvovati u plaćanju usluge, što je u suštini svim svojim primanjima i naravno primanjima njihovih najbližih srodnika koji su u obavezi po zakonu da učestvuju u plaćanju. Ukoliko se i tada procjeni da to nije dovoljno da bi se pokrili svi troškovi doma, država doplaćuje ono što nedostaje. A oni koji su smješteni u domu, reći će vam da se isplati svaki i plaćeni euro. Ovo je žalostno nazvat dom, ovo je omladinski, ne dom staraca, no omladinski dom. Mogu i kazati, svi uslovi i svi uslovi koji treba jedan čovjek da živi. Srećni smo što smo ovdje. Mi smo trojica ovdje neku večer do pola dva sjedili i razgovarali. I vrijeme nam je prošlo za tren. Osim smještaja, slijeduje vas stalna ljekarska njega, tri obroka i užine, kao i po potrebi rad sa stručnim osobljem. Vojo Vuletić u Saračkom domu piše i pjesme. Vjeruje da sada ima inspiraciju da napiše knjigu. Volim da šetam, volim da vozim biciklo, čak su mi dozvolili, donio sam i biciklo i ja izađem tuda kroz ove borove na taj kiseonik šumski. Tako da jednostavno tu nema nikakvoga zatvora, jednostavno postoji neki red koji se treba poštovati. I tako je, kaže, život dobio novi smisao i što je najvažnije, tu se krug ne završava.